Demokratski narodni savez i u svoje građane žele da poslušaju njihove probleme i da aktivno učestvuju u vlasti i na lokalnom i na republičkom nivou, poručeno je sa konferencije za novinare Gradskog odbora ove stranke. Demokratski narodni savez je u svom radu na lokalnoj zajednici kroz svoje kadrove, načelnike odjeljenja, direktore u pojedinim firmama koje su lokalnog karaktera, a to su vrtić, dom zdravlja, apoteka i ostala mjesta koja imamo kroz šefove odsjeka u samoj lokalnoj zajednici, borio se da uradi što više i što veći broj dobrobiti za građane grada Bijeljine. U protekla tri mjeseca u Gradski odbor Demokratskog narodnog saveza u Bijeljini učlanilo se preko 200 novih ljudi, a od toga preko 80% mladih, što rukovodstvo ove partije smatraju velikom pokretačkom snagom. Pored toga što nam, hvala Bogu, prilaze i dolaze kadrovi iz drugih političkih partija, tako isto imamo i mnogo novih osoba koje se nisu uopšte u nekoj svojoj prošlosti bavili politikom. To žele sada zajedno s nama da urade, da se uključe, da učestvuju u nekoj budućnosti za dobrobit vjerovatno i svoje djece i svojih familija, a tako i nas svih građana. Iz DNS-a su poručili da očekuju da će predizborna kampanja proći u mirnoj atmosferi bez niskih udaraca, kao i da se politikom može baviti na miran i dostojanstven način. Onda kada se dostojanstvo unese u politiku i građani koji su nezadovoljni počeće ponovo da vjeruju političarima.